Plivačica Nina Stanisavljević osvajanjem prvog mesta u finalnoj trci na 50 metara leđno donela je 12. zlato Srbiji na mediteranskim igrama u Alžiru. Time je izjednačen rekord po broju najsjajnijih odličija koji je postavljen u Mersinu 2013. i ponovljeni u Tarragoni pre 4 godine. Nina je deonicu isplivala za 28 sekundi 59 stotih, a imala je i podršku odbojkašica Srbije. Stvarno sam se iznenadila kad sam ih videla, stvarno nisam očekivala da neko iz drugih sportova dođe da me gleda i bila sam ponosna na svoj tim i svoju zemlju. Nisam očekivala da ću osvojiti na ovom takmičenju prvu seniorsku medalju i to zlatnu medalju i presrećna sam stvarno. Muška reprezentacija u basketu 3x3 osvojila je srebrno odličje pošto je u finalu poražena od Francuske sa 19-13. Naši momci vodili su sa 8-3 i imali su sjajnu podršku sa tribina. Domaća publika bila je potpuno na strani Srbije, a veoma glasni su bili i drugi sportisti i članovi misije našeg olimpijskog komiteta. Srbija! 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 Ipak, Francuska je uspela da preokrene i trijumfuje. Miloš Antić, Stefan Momirov, Nikola Kovačević i Nemanja Stanković prethodno su u polufinalu nadigrali Španiju sa 21-13. Jeste lep rezultat, s obzirom da su momci bili tu, bili u Srbiji na pripremama mesec i po dana, da smo imali lepe uslove za rad. Došli smo na ovo takmičenje sa ciljem da osvojimo zlatnu medalju. Došli je to finale i, ajde da kažem, malom lošijom partijom i malo lošijim izdanjem, pogotovo u drugom delu basketa, nismo uspeli to da ostvarimo. Tako da, budućnost je ispred njih i imaju puno prostora da rade i ono što jeste bitno da su pokazali karakter i došli do medalje na velikom takmičenju kao što su mediteranske igre. Atletičar Lazar Anić najbolji rezultat ove sezone ostvario je baš na mediteranskim igrama. Skočio je u dalj 7 metara 83 centimetra i osvojio srebrnu medalju. Francuz Lousfi Bey pobedio je skokom od 7 metara 99 centimetara, dok je treći bio Alžirac Jaser Mohamed Triki. Pa serija je bila odlična, jedino što sam ja pravio male greške u zaletu, pa sam u jednom skoku pogodio dasku, u drugom skoku nisam došao na dasku. Sve su bili skokovi to na 8 metara. Žao mi je što nije bila medalja sa preko 8 metara, ali medalja. Finale na 100 metara prepone trčala je Anja Lukić, zauzela je 5. mesto sa rezultatom 13 sekundi 40 stotinki. Atletičari su na ovim mediteranskim igrama osvojili čak 5 medalja. Armin, Asmir i Milica su pokazali stvarno jedan zavidan nivo kvaliteta. Posle toga Adriana i Lazar su dopunili ono što smo mi želeli. Ta tri zlata, dva srebra su pokazali da je atletika izuzetno respektabilna u Srbiji, da možemo stvarno da se takmičimo sa najboljima, sa najjačima. Ono što je takođe važno, ima i ta generacija U23 koja je nastupila u drugim disciplinama, predvođena Elzanom Bibićem i Anjom Lukić, Tamara Milutinović i Ivana Ilić i sigurno na njih se možemo osloniti u budućnosti. Ženska reprezentacija Srbije u basketu 3x3 završila je ovaj turnir na 7. mestu. Nina Tešić, Lena Radulović, Tijana Jelić i Ivana Curaković u poslednjem meču pobedile su Sloveniju sa 13-9. U takvondu Vanja Stanković je najpre pobedila Alžirku Nadu Batuš, ali je potom izgubila meč četvrtfinala od Turkinje Merve Dinčal. Poraze su doživjeli Novak Stanić od Crnogorca Bečovića i Aleksandra Radmilović od Italijanke Al Halvani.